zovem se Aleksandar, a ovo je Nanoluka kanal. Dobrodošli. Tokom ovog video zapisa nećemo raditi ništa novo iz elektronike ili bilo koje druge oblasti, nego se javljam da vam ispričam šta se dešavalo u toku prethodnih nekoliko sedmica, ali i šta će se dešavati u predstojećem periodu. Svakako, od trenutno aktualnih projekata najvažnije su aktivnosti u vezi sa takmičenjem za najbolju tehnološku inovaciju u Republici Srpskoj, pa da krenemo odatle. Prije svega, objavili smo seriju od 5 videa o nanopločama, ukupno to je oko sat vremena materijala. Ako već niste, pozivam vas da pogledate i kroz praktične primjere upoznate se sa našim razvojnim okruženjem za učenje analogne elektronike. To je u vezi sa takmičenjem zato što smo vam tako obezbijedili uputstva, bilo da ste u Banja Luci, Novom Sadu ili Beogradu. Mjestima gdje smo uspjeli da sprovedemo i eksperimente uživo. Podsjećam vas da smo tokom ljeta nanoploče dostavili u nekoliko gradova sa željom da vam ponudimo mogućnost za praktičan rad, pa da tako sarađujemo na razvoju ovog inovativnog rješenja. Playlista sa svim uputstvima dostupna je ovdje. Pomenuh i eksperimente, pa evo da se još jednom zahvalim svim učesnicima u sve 3 događaja, ali posebno domaćinima u Novom Sadu i Beogradu. Po završenim eksperimentima sastali smo se i online, ne svi, ali važno je da smo imali predstavnike iz sve 3 ova grada, to je što je najvažnije 3 različite škole elektronike. Imali smo i uključenje iz Univerziteta u Helsinkija, pa najposebnije hvala našem gostu. Kao posljedica videa, eksperimenata i razgovora uživo sa vama imam čitav spisak prijedloga kako da nanoploče učinimo kvalitetnijim nastavnim sredstvom, tako da je trenutno u timu Nanoluka prioritetna aktivnost upravo unapređenje nanoploča. Konačno, najvažnija posljedica svih ovih dešavanja je činjenica da smo predali dokumentaciju neophodnu za drugi krug recenzija na takmičenju i rezultate očekujemo 15. oktobra. Opet i opet, hvala svima vama koji ste učestvovali od onog upitnika u julu do eksperimenata i online razgovora u septembru. I da završimo sa nanopločama za ovo javljanje, podsjećam vas da će se uskoro na sajtu nanoluka.org nanoploče pojaviti u pretprodaji i ograničenoj seriji, tako da ćete moći i da ih kupite, to jest poručite. Nadamo se da ćemo početi da ih isporučujemo krajem godine i to naravno ne one koje ste već imali priliku da koristite, nego unaprijeđena verzija. Predstoje nam i 2 nova događaja, jedan manjeg, jedan većeg obima, ali oba potpuno novo iskustvo. Prvo ću ovog četvrtka, dakle 8. oktobra, održati webinar u saradnji sa Inovacijnim centrom u Banja Luci, a na temu Osnova programskog jezika C. Poveznica za pristup tom događaju dostupna je u opisu ovog videa, pa tamo možete pročitati i više detalja o sadržaju predavanja. Pristup je besplatan i ja vas pozivam da se družimo. Drugi događaj je nešto obimniji i opet je saradnja, ovaj put sa kompanijom JS Guru, kroz njihovu obrazovnu platformu QStation. Razvio sam kurs na temu pametnih sistema koji ću i voditi, pa ćemo zajedno imati priliku da jednim takvim pametnim sistemom zasnovanim na Raspberry Pi, to jest Pi računaru, opremimo jednu mini pametnu kuću. Tokom tog kursa, osim osnova programiranja u jeziku Python, učit ćemo osnove elektronike, ali i osnovne pojmove arhitekture računara, a koristit ćemo senzore i aktuatore, to jest motore. Kurs je, u suštini, skup praktičnih primjera kojima vas korak po korak vodim ka integraciji pojedinačnih dijelova u sistem. Poveznica ka kursu na qstationhub.com platformi dostupna je u opisu ovog videa i ja vas pozivam da pogledate o čemu se radi. Ukoliko vam se ideja učini interesantnom, za sve gledalce kanala Nanoluka u opisu ovog videa dostupan je i promotivni kod kojim je omogućen popust od 10%. Hvala vam na gledanju, pozivam vas da kliknete subscribe kako biste podržali rad kanala Nanoluka prevashodno na razvoju slobodnog hardvera, a zahvaljujem se i svim ktitorima kroz našu kampanju na patreon.com, a posebno članu Gozdanog bataljona. Hvala ognjena.